Centar za istraživačko novinarstvo, izvolite. Dobar dan. Novinare je nazvao jedan od radnika tuzlanskih firmi Riva i robni terminal, koji je dojavio da im se godinama isplaćuju plate na ruke. Sjedište ovih firmi se nalazi na periferiji Tuzle, na carinskom terminalu, gdje špediteri i carinici svakodnevno organizuju pridošle kamione i dovezenu robu. Oko 20. u mjesecu ovdje su veće gužve. Tada radnici ovih firmi, jedan po jedan, ulaze u kancelariju na drugom spratu, kratko se zadržavaju i izlaze s plavom kovertom, čemu su svjedočili i novinaricina. Ne radi se o bilo kakvoj dodatnoj plati na crno, kao što bi vi rekli, nego da se radi o čistom poklonu. Ma to je čista laž. Nije poklon, to je ugovorena plata. Tuzlansku firmu Riva je 1991. godine osnovao Abdulah Avdagić sa svojim roditeljima. S vremenom su proširili posao i otvarali su sestrinske firme koje su se bavile trgovinom, prevozom i uslugama. Njihov robni terminal izdaje prostor Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine za godišnju kiriju od skoro milion maraka. Danas imaju 6 firmi sa skoro 700 zaposlenih. 9 sadašnjih i bivših radnika su pristali da novinarima Cina ispričaju kako je izgledao intervju za posao i na koje su uslove rada morali pristati. Jedan od njih je pravnik Emir Baraković. On se u Rivi zaposlio 2019. godine kao rukovodilac maloprodaje. Njegova supruga je već radila i novac u kovjerti mu nije bio iznenađenje. Za život ti je potreban novac, moraš platiti račune, moraš jesti, moraš živjeti. Istog razloga, ne samo ja, nego svi drugi ljudi pristanu na tu platu u koverti. Jednostavno, nemaš drugog izbora. Ako nećeš platu u koverti, nećeš raditi. I to je to. U strahu od odmazde svojih poslodavaca, ostali su tražili od novinara da im identitet bude zaštićen. Prvo 20. nam legne na račun, ako pada vikend, onda to bude posle 20. Obično, dakle, te plate u koverti, odnosno taj dio, se isplaćuje od 20, između 21. i 25. Sekretarca nas zove i samo kaže dođite po kovertu. I mi dođemo, potpišemo se da smo primili, znači, kovertu. I bila je jedna velika, znači, ima sveska jedna, da smo mi to, znači, primili. I u koverti se dobija, znači, ostatak novca. U mjesečnim obračunima plata koji su ustupljeni novinarima Cina su navedene rubrike dogovorena plata, isplata preko banke i koverta. Iznosi putem banke i u koverti u zbiru daju dogovorenu platu. Naprimjer, vozač dizalice od dogovorenih 1200 maraka plate na račun je dobio 540, a 660 maraka na ruke. Meni je baš trebao, znači, posao. I čovjek u tim situacijama jednostavno se nađe u nekom procepu, a oni su bili dosta svjesni toga. Ja nisam nikad navikla na taj čin, tako da mi neko isplaćuje platu u koverti. Ja sam bila zaprepaštena. Ja sam već najavila otkaz kod drugog poslodavca i ja sad više nemam ni izlaza. Uvijek sam se osjećala tako prljavo, ne znam. Isto kao da moliš nešto od njih, da ti oni daju. Isplatama u kovertama radnicima se umanjuje kreditna sposobnost i penzija koju će primati, a državi uskraćuju prihodi. Avdagić o kovjertama nije htio razgovarati s novinarima. Njegov advokat Damir Alagić je ponavljao da se radi o poklonima. Do 5000 je poklon. O čemu vi pričate? Ja zakitio muziku. Ja zakitio muziku u kafani. Ja platio kurvu. Oprostite što ovako govorim. Hoće li mi doći da mi traži 10, da mi plaži 70% na to? Milioneri koji imaju ljude na minimalcu da im daju poklon svaki mjesec. To je van svake pameti. Inspekcije često dobijaju prijave, ali kažu da ne mogu ništa uraditi, jer u zakonu o radu ne postoji plata u koverti. Inspektorima rada, znači, nije data mogućnost ni da to utvrde, ni da sankcionišu, zato što zakon tako, znači, situaciju nije predvidio. Znači, novca u koverti nema, ne postoji. To je interni dogovor, znači, koji dva lica između sebe dogovori ko zna zašto. Zbog toga je Baraković osnovao udruženje za besplatnu pravnu pomoć i ohrabruje radnike da prijavljuju kršenje svojih prava. Sa svojim bivšim kolegama je prijavio Avdagića kantonalnom tužilaštvu Tuzlanskog kantona zbog utaje poreza.
Tužilaštvo sada ima i svjedočenja Avdagićevih radnika, kojima se nije bilo lako odlučiti na taj korak. Nije to jednostavno, jel, živimo u državi u kakvoj živimo, jer to su moćni ljudi, oni vode kola, dakle, koja se lome na običnim ljudima. Dva mjeseca nakon posjete novinara Cina, u kancelarije Rive upali su inspektori Državne agencije za istrage i zaštitu i zatekli radnike dok preuzimaju novac. Taj dan inspektori su oduzeli 17.000 maraka spremljenih u kovertama, kao i potpisane spiskove s imenima radnika. Advokat Alagić kaže da je novac podignut sa Avdagićevih računa na koji je plaćen porez na dobit. Međutim, ovaj porez je 6 puta manji od iznosa koji poslodavci imaju obavezu plaćati za radnike. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, od 2010. do 2020. godine na najmu prostora carini Avdagići su prihodovali 8,5 miliona maraka. Osim firmi Riva i robni terminal, vlasnici ili suvlasnici su i firmi Proizvodno-trgovinski kombinat u Tuzli, Duhan promet u Sarajevu, Specijalne bolnice Medical Institute Bayer u Tuzli, Riva Comtrade u Makarskoj, a tokom pandemije koronavirusa su otvorili i benzinsku pumpu Riva Oil u Tuzli. Prošlogodišnji prihod tih firmi bio je 78 miliona maraka. Ja nikad nisam imao ugovor veći od 3 mjeseca. Vi dođete u situaciju, ono, kontate joj još mjesec dana je, znači, ono, do isteka ugovora, stvara se pritisak. To je baš neka, kao osjećao sam isto kao da mi neka bomba u plućima raste, da raste, da raste, da raste. I s vremenom, vjerujte, posle određenog perioda jednostavno otupite i uhladite, vidite da vam to vaše traženje svojih prava jednostavno ne može nikakav rezultat donijeti osim otkaza ili da sebi narušite zdravlje.